Lijepo sunčano vrijeme i predpraznični petak mnogima su danas poboljšali raspoloženje. Onima koji su se kretali centrom Cazina posebno jer trenutno su najvidljiviji pomaci na projektu izgradnje i uređenja trga Alije Izetbegovića. Ovaj projekat naime ulazi u svoju završnu fazu. Početak sadnje Alije Jasenova u ulici Cazinskih brigada ozvaničen je svečanim postavljanjem prvog stabla kojeg je simbolično zasadio načelnik općine Cazin Nermin Ogrešević. Sretan sam, vidim da su i građani sretni i zadovoljni što će Cazin izgledati ljepše, što ćemo zaista evo imati jedan lijep sadržaj, urbani trg. Pošto volim Cazin, onda jednostavno ja sam sretan i zadovoljan da smo ovaj projekat evo uspjeli, rekao bi, podobrano prevesti kraju sa svim ovim sadržajima. Mislim da će Cazin biti lijep, a mi u stvari volimo kad je Cazin lijep. Alija Jasenova, koja je zasađena duž ulice Cazinskih brigada, tek je dio zelenih površina novog trga, ali će sigurno doprinijeti daleko ljepšem izgledu centra Cazina. Cazin s ovom sadnjom dobije jednu aleju u ulicu gdje će biti zasađen, znači otprilike 16 komada jasena. Naravno, mi u narodnom periodu ćemo još ukupno iznos preko 36 stabala ovakvog drveća zasaditi u ovom bližem dijelu trga, tako da možemo reći da smo sve ono zadovoljiti da dobijemo moderno uređen trg. Predstavnici firme Elektrometal danas su načelniku općine Cazin uručili i jaknu s logom ovog preduzeća koje izvodi radove na izgradnji novog trga. Nove pješačke zone popločane bijelim granitom, moderna ulična rasvjeta i raznovrsne sadnice zelenila samo su neki od elemenata koji oduševljavaju posjetioce i građane Cazina. Odlično, ovo je trebalo Cazin. Što vam je najljepše u okviru ovog projekta? Pa, ne zna se šta je, sve lijepo. Ne može se tu baš izabrati nešto. Mislim, kad sam vidio onaj idejni projekat, sve bliže onome na slici. Da. Sviđa bolje nek Stuttgart, nek Minhen. Ovo je moje mjesto, da bo da ovdje narod živio po 150 godina. Već najljepše mi je što će pješačke zone biti baš dobre i uredne, ono kako je najbolje i to i to. Zelenilo? Pa sad za sad vidim da ide prema dobrom, pa mislim da će to biti dobro, pogotovo u proljeće. Ono. Što vam se najviše dopada u ovom projektu? Sve. Sve? Sve. Nemate zamjerke? Nema. Ne košta mene ništa, fino izađem, pogledam. Neko jamra, kažem, nako, neko, sve napravi oni bolje. Sve najljepše. S početka je bila malo labo, ono, raje, šta sječu, drvlja, šta ovo, ono. E sad muče. Sad je stvarno, prezadovoljni smo, stvarno odrađeno, pošteno, fino. Opet zeleno ima, evo vidite, još polje neko onda. Idealno, baš je lijepo, liči na pravu čaršiju. Bilo je vrijeme? Bilo je vrijeme, ali je super. Ima li neki detalj koji vam se posebno sviđa, čemu se radujete kad se završi ono, šta ćemo imati? Radujem se svemu, ne mogu izdvojiti ovaj... Šta mi se sve ne, sve mi se sviđa i radujem se što će biti gore za djecu, park, da se oni imaju gdje igrati. Sviđa mi se. Lijepo je. Da bude fino, sretno i dugo vika. Na centralnom gradskom trgu u Cazinu i dalje vlada radna atmosfera. Do kraja ovog projekta sigurno će biti još dosta lijepih iznenađenja i trenutaka koje vrijedi zabilježiti s obzirom da se Cazin osavremenjuje i mijenja u pozitivnom smislu iz dana u dan.